Od posledica infekcije koronavirusom tokom prethodna 24 časa u COVID bolnici Novi Pazar preminule su dve osobe. Sedmoro ih je na respiratorima. Jedan pacijent sa težom kliničkom slikom transportovan je u Kragujevac, dok je na lečenju trenutno 238 pacijenata. 30-ak više u odnosu na prethodni dan, saopšteno je na današnjoj preskonferenciji u opštoj bolnici. Koordinator opšte bolnice Mirsa Đerlek izjavio je na konferenciji za novinare da se trenutno na lečenju nalazi 238 pacijenata i da ima mesta za još, kao i to da sada imaju sve uslove za lečenje svih obolelih od COVID-19. Imamo sad 28 respiratora, imamo kompletnu ekipu anestezijologa sa anestetičarima, imamo lekove, imamo infuzije i onda će dobiti istu terapiju kao u Kragujevcu, kao u Novom Pazaru i što kažu, savjetujemo tamo gde god može, a ovde su naši ljudi koji obilaze, što kažu, u rodbinu, lakše da obiđe u Novom Pazaru i dobije podatak o svom nego u Kragujevcu. Što se tiče respiratorne jedinice, imamo 7 pacijenata na mehaničkoj ventilaciji, na respiratorima. Đerlek je također istakao i da od ukupno 632 zdravstvena radnika, koliko je zaposleno u opštoj bolnici, njih 80 je na bolovanju. Sutra će ići cirkularno pismo svim ljudima koji su na bolovanju da mi odgovore ko ima pozitivan PR test i ko je s opravdanjem, što kaže opravdano, na bolovanju. Naravno da ćemo to razumeti. Svi ostali, rekao sam juče šta ću da preduzmem i tu nema dogovora i nema razgovora. Direktor Zavoda za javno zdravlje Šefadil Spahić izjavio je na konferenciji da je epidemiološka slika još uvek nestabilna, ali da oni kao zavod prate dva parametra koja ukazuju na to da se procenat zaraženih smanjio, ali da i dalje situacija nije dobra. Pratimo dva parametra, ta dva parametra su ukupan broj poslatih briseva i procenat pozitivnih briseva i mogu vam reći da još nismo dobili rezultate za dva dana koja smo poslali, ali zadnja dva dana taj procenat je ispod 40%, što je dobar znak da polako ide, mislim kažem dobar znak u odnosu kako je bilo, daleko od toga da je ovo dobra situacija, ali taj procenat ide sada između 30 i 35%. I drugi parametar koji pratimo je taj koliko je broj pregledanih pacijenata i koliki je broj upućenih na odeljenje. Broj pregledanih pacijenata se povećava, što je dobar znak, jer uspeli smo da ubedimo i one ljude koji se leče kući, da se uključe u zdravstveni sistem, jer smo imali takvih puno, puno smo imali i u Tutinu, puno smo imali takvih osoba i u Novom Pazaru i broj upućenih na samom odeljenju. Direktor Doma zdravlja Ervin Ćorović naglasio je značaj pristigle pomoći. Dva mobilna takozvana neinvazivna high flow ventilatora, 3 komada, pacijent monitora 5, boci za kiseonik sa kompletnim priborom 30, 5 EKG aparata, 20 pumpi za efuziju, 2 defibrilatora, dobili smo i 10.000 testova za detekciju COVID virusa i 2 aparata za izvođenje te detekcije, što je jedna veoma vredna donacija i mi očekujemo veoma brzo da polako i to pustimo u rad. 5 klasičnih respiratora turske proizvodnje, jedan komplet za hiruške intervencije, jedan mobilni regi aparat, veoma vredna donacija, 30.000 takozvanih epidemioloških zaštitnih maski, 100.000 za 5.000 zaštitnih skafandera, 100.000 klasičnih hiruških maski, 10.000 kutija leka hidroksihlorokin i 10.000 kutija leka Tamiflu koji su se u Turskoj koristili za lečenje ove bolesti i tamo su pokazali izvanredne rezultate. Hidroksihlorokin se, kao što znate, koristi i kod nas. 10.000 litara dezinfekcionih sredstava i 10 takozvanih ultravioletnih lapi, odnosno uređaja za dezinfekciju prostorije. To je ono što je bila jučerašnja humanitarna pomoć Republike Turske, na kojoj smo mi svi zahvalni. A reći ću samo da je juče, kao što ste vidjeli, bio i treći kamion. U tom trećem kamionu koji je bilo pomoć Ministarstva zdravlja se nalazi još jedan mobilni rengen aparat, digitalni mobilni rengen aparat, 10 bezkontaktnih toplomera, termometara za merenje temperature i 2000 jednokratnih posteljina.
Đerlek je naglasio da su došla i dva sanitetska vozila iz dijaspore koja će, kako je kazao, biti namenjena pacijentima iz Sjenice i Tutina. Također on je najavio da će u toku sljedeće sedmice doći još dva nova sanitetska vozila od ministra zdravlja.